Na osnovu protokola pokazali smo da možemo udovoljiti zadatim kriterijumima, čime su otvorena vrata za saradnju u kulturi sa drugim zemljama članicama Evropske unije. Govoreći o potpisanom protokolu, Slaviša Grujić je podsjetio da je njime obuhvaćena saradnja italijanskih partnera sa Pokrajinskim zavodom za zaštitu spomenika kulture, a prilikom konzervacije i restauracije kulturnih dobara i razmena stručnjaka i saradnika iz ovih oblasti. Jasno je, istakao je Grujić, da želimo da idemo u susret evropskim regulativama i evropskim zakonima. Pa Evropa nas prepoznaje tamo gde smo mi sami sebe prepoznali. Tamo gde smo mi sebe naučili da poštujemo i da idemo prema toj Evropi i da radimo na onaj način na koji od nas očekuje, da radimo sa punom pažnjom i sa znanjem i sa željom da uradimo posao, oni nas tu i prepoznaju. Tako da je te izložbe i ovakvi protokoli kao što je ovaj koji je potpisan između Umbrije i Vojvodine, oni jesu pokazali toga kako se može raditi. I mi imamo druge isto tako institucije iz Evrope sa kojima sarađujemo. I Dego smo pokrenuli inicijativu, a da smo zapili, kako kažu pod navodnicima, jela, zapravo zato, da smo potrudili se budemo ravnopravan partner, tu smo se i pokazali. Evropska zajednica 90. godina počela je da se interesuje za očuvanje istorijskog i umetničkog blaga svojih država radi sprečavanja nelegalne trgovine i izvoza kulturnih dobara. Prema zakonu Evropske unije, kulturna dobra imaju isti status kao bilo koja roba, zato što imaju ekonomsku vrednost i stoga mogu slobodno da se kreću širom teritorije Evropske unije. Institucije Evropske unije odlučile su da usklade nacionalna zakonodavstva država članica. Naša država je veliki procenat tog zakonodavstva ugradila u naš zakonodavni sistem, ali prema rečima sekretara, ostalo je još puno posla kako bi se kulturno blago sačuvalo za dalja pokoljenja.